čekaj, a jedna drama koliko ima? A jedna drama ima 20 kad pa sam. Kak, sa, pa kakvi sam, sad, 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 pred prepunim gledalištem Kulturno-obrazovnog centra u Bogatiću glumci pozorišta Janko Veselinović premijerno su izveli predstavu Čudaci po motivima dela Mravlji metež Aleksandra Popovića. Adaptaciju i režiju ove antidrame potpisuje Dragan Jovičić Jović, kome je ovo prva saradnja sa mačvanskim glumcima. Jedan od naših najvećih dramskih pisaca, Aleksandar Popović, kroz svoje delo uz pregršt arhaičnih izraza, alegorijski je oslikao ljudske osobine i društvene fenomene. Glumci su uneli životne svakidašnjim likovima, grupno nazvanim čudaci, kroz koje je prikazana ekscentričnost koja reflektuje karakteristike ljudske prirode. Vidi, bravo, metež! A ima nade da oni dođu na guglo pre nego što mi... Na sceni su nas kroz ovaj teatar apsurda vešto vodili do ajeni mačvanskog teatra, pojačani mladim nadama. Tamna je noć. Nebo tmurno i sumurno, nigde zvezde ni meseca, ja se osjećam umorno. Tamna noć! U predstavi igraju Jelica Đonlić, Marko Pejdić, Slaviša Perić, Branislav Ković, Mina Šanković, Miroslav Perić, Miloš Jurišić, Miroslava Kovačević, Đorđe Đalamić, Jana Grković, Dunja Knežević i Andrijana Đurić. Reprizno izvođenje predstave Čudaci najavljeno je za subotu 13. april.